Javna ustanova Mješovita srednja ekonomsko-hemijska škola Lukavac, pored redovnih nastavnih, veoma je uspješna i u vannastavnim aktivnostima. Menadžment, uposlenici i učenici škole zajedno rade na unapređenju rada ove obrazovne ustanove. U proteklom periodu realizovali su nekoliko značajnih projekata. Što se tiče same škole, u ovoj školskoj godini obrazuju se kadrovi, pa evo ja ću ponoviti, obično javno zna, ali evo ponovit ću da se ovdje obrazuje ekonomski tehničar smjer poslovna informatika, zatim poslovno-pravni tehničari i hemijski tehničari u farmaceutskoj proizvodnji. To je što se tiče tehničkih škola. Što se tiče stručnih škola, ove godine imamo frizere, trgovce i poslovne sekretare. Što se tiče nastavnog kadra, ovdje moram istaći da u ovoj školskoj godini i na zadnjem ocjenjivanju za ovaj period, zadnje dvije godine, imamo 15 nastavnika koji su stekli, znači, trajne uslove za profesora savjetnika. Znači, to je vrlo bitno, znači, za odvijanje samog nastavnog procesa. Učenici su, znači, ostvarili značajne rezultate i u van nastavnim aktivnosti. Fotofilmska sekcija je na zadnjem Zenica Film Festivalu za dokumentarni film pod nazivom Bosanski Oktobar Fest je zauzela 3. mjesto. Radi se o međunarodnom filmskom festivalu gdje su učestvovali, znači, 40, gdje je učestvovalo 40 filmova. Osim Bosne i Hercegovine, učestvovali su i Srbija i Hrvatska. Na posljednjem vrednovanju škola od strane Pedagoškog zavoda, ekonomsko-hemijska škola je u rangu mješovitih škola zauzela visoko 6. mjesto. Koliki je to uspjeh, govori činjenica da se ispred nas, pored medrese katoličke škole, nalaze škole koje ima i po 1500 učenika. Naša škola trenutno broji 250 učenika. Sama ta činjenica, znači, govori o našem uspjehu. Imamo manji izbor, ali najvjerovatnije imamo i kvalitetnije učenike, kvalitetnije profesore. Ovdje, kada se radi o vrednovanju škole, to se ne uzima u obzir samo uspjeh učenika, znate. Uzima se u obzir sve relevantni podaci o opremljenosti škole, kabineta i tako dalje, sve što prati onaj nastavni proces. Menadžment škole kontinuirano radi na stvaranju boljih uslova. Pored predanog rada, učenja, pripremanja učenika za takmičenja, kroz razne projekte uređuju se kabineti po prioritetima, a nedavno su pored uređenja fiskulturne sale opremili mini teretanu koju će pored učenika moći koristiti i zainteresovani klubovi sa područja našeg grada. U prethodnom periodu su urađeni brojni kabineti u našoj školi, informatički, frizerski salon, laboratorija za farmaceutske tehničare, a pored toga urađeni su hodnici, hol škole i sportska sala. Što se tiče, zahvaljujući donaciji, znači, grada Lukavca, prošle godine smo uradili i zamjenu unutrašnjih stvari. Nedavno smo jedan zapušteni i devastirani prostor preuredili u manju rekreativnu salu, to jest mi je nazivamo teretana. S obzirom da je opće poznato da su današnje generacije neaktivne i dosta vezane za mobitele, računare, društvene grupe, ovo je jedan od načina jačanja njihovog imuniteta, fizičke aktivnosti, samopoznanja, redukcije stresa, kao i ono što je najvažnije sada za ovu mlađu populaciju, gubitak kilograma. Znate. Pored naših učenika, osim redovnog nastavnog programa koji se odvija kroz tjelesni odgoj, naši učenici će kroz poseban program koristiti, znači, tu rekreativnu salu, to jeste teretanu, a koristit će je i ostali, znači, svi zainteresovani, mnogobrojni klubovi i grupe
koji koriste našu fizkulturnu salu. Mješovita srednja ekonomsko-hemijska škola ove godine biće domaćin kantonalnog takmičenja iz hemije za učenike srednjih škola. Također će učenici uzeti učešće na festivalu rada i lukavačkom sajmu list. Sleduje znači i takmičenja na kantonalnom nivou, gdje naša škola obavezno učestvuje na tim takmičenjima i ostvaruje značajne rezultate. Evo moram napomenuti, prošle godine je naš učenik Svikanović osvojio prvo mjesto iz hemije, pa tako ja sam iskoristio taj adut da ove godine naša škola bude domaćin takmičenja iz hemije, kantonalnog takmičenja iz hemije. Osim toga, slijedi sajam list gdje će naši učenici obavezno učestvovati, naročito hemijski tehničari u farmaceutskoj proizvodnji, gdje znači mogu znači građanstvo, znači radi se o međunarodnom sajmu gdje će građanstvo ponuditi znači i maltene promovisati našu školu u smislu većeg broja odziva i učenika i roditelja da malo razmisle kada budu upisivali svoje djecu i tako dalje. Osim na sajmu list će učestvovati i ekonomski tehničari i ovi svi ostali koji budu zainteresovani. Dalje slijedi, osim 8. marta koji obilježavaju naši farmaceuti, slijedi i državno takmičenje, znači kroz festival rada, znači na nivou Bosne i Hercegovine, gdje će se održati u Tuzli. Znači, ove godine, zbog blizine i većeg broja škola, znači, odlučeno je da se festival rada održi u Tuzli i mi smo svakako, znači, uvijek učestvovali na tom festivalu rada i isto tako smo postizali značajne rezultate. Što se tiče ekonomskih tehničara, poslovnih informatičara, hemijskih tehničara, farmaceutskoj proizvodnji, frizera i kuhara. Na samom kraju školske godine uslijedit će i polaganje eksterne mature. Za učenike završnih razreda u školi će se održati simulacija mature kako bi učenici spremno pristupili završnom testu, a pri tome ostvarili dobre rezultate. Prema riječima direktora Bečirevića, tokom drugog polugodišta bit će nastavljeni započeti projekti, a vjeruju da će zajedno sa menadžmentom Mješovite srednje škole Lukavac uspjeti iznaći rješenja za utopljavanje školskog objekta u kojem su smještene ove dvije srednje škole. Pored ugodnijeg, izolaciono boljeg i ugodnijeg ambijenta, uređeni objekat doprinijet će jednom ljepšem izgledu užeg dijela grada Lukavac.